Vještani Gornjih Agića kažu da su i ranije preko mosta prelazili kamioni sa velikim teretom. Oni smatraju da je do urušavanja mosta došlo zbog dotrajalosti i da je jedino rješenje da se napravi novi i kvalitetni most. Novi most, šta drugo? Nema, to je još postavljeno u ratu, polomljeno, renovirano. Tuda tereta prelazi tone i tone. Šleperi, kamioni sa prikolicama. U opštinskoj upravi Novi Grad ističu da je most već jednom bio oštećen u poplavama 2014. godine i da je u njegovu sanaciju tada uloženo 80.000 maraka iz razvojnog programa Ujedinjenih nacija. Zamjenik načelnika Bojan Lukač kaže da će na mjestu postojećih biti izgrađen betonski most i moli građane za strpljenje s obzirom da je neophodno provesti zakonske procedure. Što se tiče opštinske uprave, ona će zajedno, znači, sa nadležnim organima utvrditi razloge urušavanja mosta i naravno u što hitnijem periodu pristupiti izradi projektne dokumentacije betonskog mosta, mosta raspona 15 metara i širine, znači, 4 metra, naravno za kompletan završetak ove priče potreban je odgovarajući vremenski period, potrebno je izraditi projektnu dokumentaciju, potrebno je izvršiti reviziju projektne dokumentacije, obezbijediti sredstva koja sigurno neće biti mala. U opštinskoj upravi Novi Grad kažu da će preduzeti sve mjere da se u što kraćem roku izgradi novi most. Do tada saobraćaj je obustavljen na putnom pravcu Ređenovića most, Malanovska Ruiška, Gornji Agići i preusmjeren na putni pravac Kršlje, Dedići, Donji Agići.